Na teritoriji opštine Brus počela je realizacija projekta rekonstrukcije i izgradnje kanalizacione mreže u dužini od 15 km. Predsjednica opštine Valentina Milosavljević obišla je radove u mesnoj zajednici Lepenac. Trenutno se nalazimo na trasi 15. Započeta je rekonstrukcija kanalizacione mreže od sela Lepenac. U ukupnoj dužini gotovo 7 km fekalne kanalizacije, tačnije 6903 metra. Pored rekonstrukcije postojeće kanalizacione mreže, radi se i izgradnja nove kanalizacione mreže, fekalne kanalizacije u dužini od 5 km i atmosferske kanalizacije u dužini od 2623 metra. Rok za izgradnju je preobraženje 2023. godine. Vrednost investicije je 6 miliona evra za opštinu Brus i opštinu Blace. Finansiranje je obezbeđeno 50% iz budžeta Republike Srbije, a 50% iz evropskih fondova. Da napomenem da je ovo lot 2 koji obuhvata izgradnju kanalizacione mreže i u opštini Blace i u opštini Brus. Dakle, rešavanjem Blatašnice rešit će se i problem naše razbojne i male razbojne, gde imamo veliki problem sa kanalizacijom koja odlazi u reku Blatašnicu, a kanalizacionu mrežu od razbojne ka jezeru opština će rešiti manjim prečistačima u budućem periodu. Unapređenje kvaliteta vode u Rasini i Graševki i zaštita jezera Ćelije, objašnjava predsjednica opštine Brus, deo su napora lokalne samouprave na poboljšanju kvaliteta životne sredine u Bruskoj regiji. Preduzeli smo sve mere da radovi teku u skladu sa zakonom, obezbedili smo i inženjera zaštite životne sredine, odnosno neophodne poslove u vezi sa bezbednosti na radu i očekujemo da će ovim projektom biti i dosta novih priključaka i sve što nije obuhvaćeno u projektu, a projekat je rađen 5 godina ranije, da će opština nastaviti da radi nove projekte, nove separatore, nove prečišćivače, biološke prečistače i da ćemo na taj način doprineti da naša opština koja ima sve predispozicije da bude jedna zelena opština, jedna ekološki zdrava opština, ohrabrujem građane da sve što se započne završi se. Potrebno je dakle samo malo strpljenja, čekali smo toliko decenija, toliko godina, sačekat ćemo još taj period da očistimo naše reke i da na taj način doprinosimo očuvanju naše životne sredine i podizanju ekoloških standarda na teritoriji opštine Brus. Izvođač radova na rekonstrukciji i izgradnji kanalizacione mreže je firma Telekomunikacija Blace.